Od 1. decembra građani će skuplje plaćati daljinsko grejanje, vodu i karte za javni prevoz. A kako su nam rekli, ova poskupljenja značajno će uticati na kućni budžet. Evidentno je da naš životni standard nije toliko skočio da ta poskupljenja možemo lako podneti. Da grejat se moramo. Moramo i vodu trošiti. Voda i ovako je skupa. Ovako poskupljenje je sigurno namet za ljude koji ovde žive, jer ne žive oni, Bog zna kako, jako dobro da bi mogli još i to da podnesu. Nema komentara zašto, zbog čega. Nema opšte potrebe. Novi Sad pojeftinio, mi poskupljujemo. Voda zašto poskupljuje? Ne znam zbog čega. Rast cene goriva jedini je razlog zbog kog će Subotica Trans povećati cene karata, navode iz preduzeća. Sadašnje cene formirane su 2014. godine. Od 1. decembra one će biti uvećane za oko 5%. Te će građani umjesto 60 dinara kartu u pretprodaji plaćati 65, a u autobusu umjesto 90 kartu će moći da kupe po ceni od 95 dinara. Đačke i radničke mesečne karte također će poskupeti za 5,05%. Sadašnje povećanje od 5% ili 5,05% je isključivo i samo isključivo zbog rasta cene goriva. Recimo, januara 2018. Subotica Trans je plaćala gorivo 133,01 dinar, da bi u oktobru 2018. cena litra eurodizela bila 154,69. Razlog za povećanje cene daljinskog grejanja je poskupljenje gasa, koji je od kraja prethodne grejne sezone do početka ove poskupeo za 21,6%. Toplana će od 1. decembra skuplje naplaćivati usluge isporuke toplotne energije, i to za 5,6% za fiksni, odnosno 7,09% za varijabilni deo za stambene, odnosno 6,1% za fiksni i 7,01% za varijabilni deo kod poslovnih potrošača. Recimo, stan od 40 kvadrata u energetski efikasnoj zgradi imaće na godišnjem nivou, znači na godišnjem nivou povećanje negde oko 1500 dinara. Stan od 60 kvadrata imaće povećanje negde oko 2370 dinara na godišnjem nivou. Stan od 75 kvadrata imaće 2970 dinara. Znači, ako bude vremenske prilike ove godine kao i prošle godine. Stiče jedne energetski neefikasne zgrade, stan od 40 kvadrata imaće povećanje od 3000 dinara. Stan od 60 kvadrata imaće povećanje od 4500 dinara, a stan od 75 kvadrata imaće 5600 dinara povećanje za celu grejnu sezonu. Poskupljenje od 13,13% u kategoriji stanovništva tražilo je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, a iz ovog preduzeća navode da su zbog ugovorne obaveze o zajmu od EBRD banke iz 2004. godine dužni da izjednače cene po vrsti usluga i kategoriji stanovništva, i to najkasnije do kraja godine. Znači, ta cena se sad sa neto ukupno 99 dinara se pomera za 13,13%, to jest ukupna cena je 112 dinara neto za sve kategorije potrošača. To za vodovod znači mesečno otprilike jedno 5 miliona dinara prihoda, to jest godišnje jedno 60 miliona, naravno po kalkulaciji o trenutnoj potrošnji. Te cene ćemo koristiti naravno za tekuće održavanje i pokrivanje naravno održavanja likvidnosti preduzeća. Gradska uprava vodila se zakonskim osnovama za obračunavanje i korekciju cena, navode iz Sekretarijata za komunalne poslove, i dodaju da su detaljno analizirali sve zahteve pre nego što su izašli pred gradsko veće. Do danas, osim ova tri, ni jedno drugo javno ili javno-komunalno preduzeće nije prosledilo zahtev za povećanje cena, zaključio je sekretar Sekretarijata za komunalne poslove Radoslav Vukelić.